Želimo vam dobroveče u dnevniku SM televizije. Večeras objavljujemo. U Palama novi slučaj zaraze virusom korona. Dvije osobe se oporavile. U Republici Srpskoj još jedna žrtva virusa korona. 14 novo oboljelih, ukupno 500. Oporavilo se 234. U Republici Srpskoj zabrana kretanja od danas u 15 časova do sutra u 5 časova i od sutra u 15 časova do ponedeljka u 5 časova. U Nišu sutra sahrana doktora Miodraga Lazića. Iz boračke organizacije Liđanski borac pozvali građane Istočnog Sarajeva da sutra u 14 časova aplauzom uz marš na Drinu odaju posljednju počast našem doktoru Lazi. Danas je Veliki petak, dan kada je Isus Hristos stradao na krstu, najtužniji dan u godini. Patrijarh Srpski Irinej poručio, Vaskrs se slavi u teškim uslovima, slušajte nadležne. Sutra sunčano i toplo. U opštini Pale registrovan je jedan novi slučaj zaraze virusom korona, a riječ je o muškarcu srednje životne dobi, koji je bio u bliskom kontaktu sa osobom pozitivnom na virus, saopšteno iz opštinskog štaba za vanredne situacije. Epidemiološkom istragom utvrđeno je da je to lice bilo u kontaktu sa 19 osoba, od 4 lica iz najužeg porodičnog kruga, jutro su uzeti uzorci za testiranje, a sutra i narednih dana biće testirani i ostali utvrđeni kontakti. Dvije osobe sa područja opštine Pale oporavile su se od infekcije, što je potvrđeno dvostrukim testiranjem u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske. U Republici Srpskoj još jedna 16. žrtva virusa korona. U Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske preminuo je 58-godišnji muškarac. Iz UKC-a je saopšteno da pacijent nije imao hronična oboljenja. U Republici Srpskoj registrovano je 14 novih slučajeva zaraze virusom korona, od kojih je jedno lice se pala. U Republici Srpskoj do sada je zaraženo 500 lica. Od COVID-19 oporavila su se 234 pacijenta, rekao je ministar zdravlja i socijalne zaštite Alen Šeranić. U Republici Srpskoj u protekla 24 časa izvršeno je 429 testiranja, a potvrđeno je 14 novih slučajeva zaraze virusom korona. Infekcija je utvrđena kod 8 žena i 6 muškaraca, naveo je ministar Šeranić i dodao da je riječ uglavnom o porodičnim kontaktima i kontaktima sa pozitivnim osobama. 4 osobe su iz Banja Luke, po 2 osobe su iz Čelinca, Kotrvaruši i Osmaka, a po 1 osoba iz Laktaša, Čelinca, Pala i Teslića. 4 osobe od ovih 14 su već hospitalizovane na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske, a ostale osobe će u shodno ovoj proceduri kroz svoje domove zdravlja i kroz bolnice u Republici Srpskoj biti dalje zbrinjavanje. Šeranić je naveo da je u ovom krugu testiranja obavljen zdravstveni nadzor nad 66 zdravstvenih radnika, 32 iz Doma za starija lica, 24 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova i 101 licem iz lokalnih karantina i da su svi nalazi bili negativni. Kada je u pitanju liječenje naših stanovnika, odnosno pacijenata u bolnicama u Republici Srpskoj, u UKC-u Republike Srpske na infektivnoj klinici, znači imamo 37 lica koja su sa težom kliničkom slikom. U izolaciji imamo 7 lica koji čekaju rezultate testiranja, na respiratoru imamo 4 osobe, a na kiseoničkoj maski, znači na invazivnoj potpomognutoj respiraciji, imamo 5 osoba. Na odjelu stare pulmologije imamo 45 osoba. Kao što je poznato, još jedna osoba je preminula u Republici Srpskoj. Radi se o muškarcu srednje životne dobi koji je preminuo u UKC-u Republike Srpske, koji je nekih 10 dana liječen u UKC-u. Evo, izražavam saučešće porodici svakako ovom prilikom. Kada su u pitanju druge bolnice, imamo po 4 osobe u Doboju, Trebinju, Istočnom Sarajevu i jednu osobu koja se nalazi na liječenju u Prijedoru. U objektima u kojima su smještena lica koja su pozitivna na virus korona, a nemaju simptome, nalazi se 90 osoba i najviše ih je u Studentskom centru Nikola Tesla u Banja Luci 73 i u Studentskom domu u Trebinju 10. Šeranić je istakao da je u Republici Srpskoj do sada obavljeno 6.994 testiranja, a da je infekcija virusom korona potvrđena kod 500 osoba. Pod zdravstvenim nadzorom trenutno
je 4.851 lice, a nadzor je završen nad 18.847 osoba. Od danas u 15 časova do sutra u 5 časova, te od sutra u 15 časova do ponedjeljka 20. aprila u 5 časova, u Republici Srpskoj je zabranjeno kretanje radi sprečavanja širenja virusa korona. Od zabrane kretanja izuzeti su samo zdravstveni radnici, policijski službenici, kao i lica koja imaju potvrdu poslodavca zbog obavljanja nesmetanog procesa rada ili dozvolu MUP-a. Iz MUP-a Srpske apeluju na građane da poštuju zabranu kretanja koju je donio Republički štab. A ovako su Pale izgledale danas posle podne nakon početka policijskog časa. Uredba o zabrani izazivanja panike i nereda za vrijeme vanrednog stanja u Republici Srpskoj zvanično je stavljena van snage. Uredba je povučena nakon pritiska javnosti i kritika na račun vlasti u Srpskoj da se pod izgovorom borbe sa virusom korona pokušava ograničiti sloboda govora, a reagovale su i pojedine međunarodne organizacije. Za kršenje ove uredbe bile su predviđene kazne od 1000 do 9000 maraka. Iz MUP-a Srpske su najavili da će prestankom važenja uredbe biti poništeni svi izdati prekršajni nalozi građanima zbog objava na društvenim mrežama ili izjava u medijima u kojima su kritikovali postojeće stanje u Republici Srpskoj, ali i rad njenih predstavnika. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović smatra da je vrijeme da se razmišlja o ukidanju vanrednog stanja u Republici Srpskoj, izuzev uredbe o zabrani izazivanja panike i nereda za vrijeme vanrednog stanja, koja se zbog velikog negodovanja javnosti i upozorenja evropskih institucija ukida. Ništa konkretno nismo vidjeli, rekao je Šarović. Istakao da ništa nije urađeno, niti je donesena bilo kakva mjera koja bi bila od stvarne koristi za život. Nema ozbiljnih prepreka, niti realnog razloga da se vanredno stanje ne ukine već 1. maja i da se pređe na ranije režim vanredne situacije, što je dovoljan okvir za nastavak uspješne borbe protiv pandemije korone, naglasio je Šarović. Umjesto reklamiranja sa podjelama rukavica i maski, nosioci vlasti i državni funkcioneri u ovom trenutku treba da se brinu kako da se organizuje svakodnevni život i privredni tokovi, kako bi se izbjeglo dalje i još veće ekonomsko propadanje, zaključio je Šarović. Zloupotreba Centra za socijalni rad Banja Luka, preko kojeg SNSD dijeli pakete pomoći svojim članovima i simpatizerima, zahtjeva reakciju nadležnih institucija, poručuju iz Gradskog odbora Srpske demokratske stranke Banja Luka. Poražavajuće je da se u situaciji vanrednog stanja, kada je veliki broj korisnika usluga ove institucije, vapi za bilo kakvom pomoći. Centar za socijalni rad bavi podjelom stranačkih paketa članovima i simpatizerima SNSD-a, navode iz Banja Lučkog SDS-a, i podsjećaju da ovo nije prvi slučaj da Banja Lučki SNSD u vrijeme vanrednog stanja preko Centra za socijalni rad pokušava doći do jeftinih političkih poena. Čuveni srpski hirurg Miodrag Lazić, koji je 14. aprila preminuo od posljedica virusa korona, bit će sahranjen sutra u 14. časova u Nišu. Vijest o smrti doktora Lazića dočekana je sa velikim žaljenjem u Srbiji, Republici Srpskoj i svuda gdje žive Srbi, jer je ovaj veliki humanista život posvetio svom narodu. Sljedeći njegovu posljednju želju da bude ispraćen uz zvuke Marša na Drinu, ova kompozicija proteklih dana odjekivala je od istočnog Sarajeva do Niša. Boračka organizacija Liđanski borac poziva sve građane istočnog Sarajeva da sutra u 14. časova sa svojih balkona i prozora aplauzom uz Marš na Drinu odaju posljednju počast našem doktoru Lazi. Iliđa pamti svoje junake, poručili su iz boračke organizacije Iliđanski borac. Još jedan policijski službenik Agencije za istragu i zaštitu BiH pozitivan je na virus korona, što je treći slučaj u toj agenciji, rekao je portparol SIPE Luka Miladinović. Prvi inficirani policijski službenik SIPE registrovan je 15. aprila, drugi juče, a jutros je treći. U Federaciji BiH u protekla 24 časa potvrđeno je novih 18 zaraženih lica, čime je broj inficiranih povećan na 681, saopštio je član kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravlja Goran Čerkez. Naveo je da je broj hospitalizovanih trenutno 69, a 9 pacijenata je na respiratoru. U Federaciji BiH do sada su se oporavilo 84 pacijenta, a preminulo je 28. Savjet Regulatorne agencije za komunikacije Bosne i Hercegovine donio je 15. aprila odluku da pomogne elektronskim medijima kako bi ublažili finansijsku krizu koja ih je zadesila pandemijom koronavirusa,
dok čega su prihodi medija umanjeni za 80% samo od marketinga. Jedan vid pomoći je smanjenje cijene dozvola za emitovanje koje se plaćaju na godišnjem nivou, a drugi je novčana pomoć. Imajući u vidu da je trenutna zdravstvena kriza uzrokovana koronavirusom prouzrokovala pad prihoda korisnika dozvola u emitovanju, Savjet agencije usvojio je mjeru o izmjeni odluke o visini stope i vrijednosti boda za obračun godišnje naknade za dozvole. Prva odluka se tiče isključivo nadležnosti regulatorne agencije, a to je da dio sredstava iz kojih se finansira regulatorna agencija, a kad su u pitanju elektronski mediji, bude umanjen za polovinu za ovu godinu. Znači sad stope od 0,5 je spuštena je na 0,25 uz još jednu ogradu, a to je da da prva faktura koju mediji treba da plate je 30.9. ove godine. Zbog postojeće pandemije mnogobrojne medijske kuće prinuđene su da otpuštaju radnike. Kovač ističe da je Regulatorna agencija za komunikacije BiH uradila sve što je u njenoj nadležnosti i dijelom je spremna da pomogne rad medija iz sopstvenih sredstava. S druge strane, i ostali nivoi vlasti u Bosni i Hercegovini na različite načine imaju koristi, prije svega mislim na poreska sredstva od rada svih medija u Bosni i Hercegovini i mislim da postoji mogućnost da i ostali nivoi vlasti u ovom trenutku nađu način da na odgovarajući način pomognu rad medija. Pritom se nadam da sve ono što bude pomoć neće biti nikakvog uslovljavanja, odnosno da će medijima ostati da samostalno donose uredničke odluke i da naravno sam biraju teme koje će obrađivati. Savjet agencije je naložio agenciji da pokrene proceduru donošenja odluke Savjeta ministara BiH na osnovu koje će Regulatorna agencija za komunikacije uplatiti cjelokupan godišnji iznos državnog doprinosa za korištenje frekventnog spektra u ime svih korisnika dozvola u emitovanju, a koji su u obavezi plaćanja navedenog doprinosa direktnom uplatom u budžet. Primjenom ove mjere, rashodi korisnika dozvola u emitovanju bit će umanjeni u ukupnom iznosu od 645.000 maraka. Srbija ulazi u sedmu nedjelju epidemije. Koronavirusom zaraženo je ukupno 5.690 osoba, a preminulo je još 7 osoba. Do sada ukupno 110, od kojih je 5 zdravstvenih radnika. Hospitalizovano je 3.765 osoba, od kojih je 122 na respiratorima. Najteža situacija je na jugu Srbije, ali je, kako kažu ljekari, situacija pod kontrolom. U 17 časova počela je zabrana kretanja koja će trajati do utorka do 5 časova. Proizvodnja lijeka hlorokin, koji se koristi u liječenju koronavirusa, počela je u Srbiji, saopštio je predsjednik te zemlje Aleksandar Vučić. Počela je proizvodnja hlorokina u Srbiji, ključnog lijeka protiv COVID-19. Bravo za Galeniku i srpske radnike, naveo je Vučić na Instagram profilu Budućnost Srbije. Beogradska policija privela je 17 osoba nakon prijave građana u naselju Braće Jerković da se, uprkos zabrani okupljanja, održavaju sastanci šahovskog kluba. U Ljigu je danas zabilježen prvi slučaj novog virusa korona, saopštio je Zavod za javno zdravlje u Valjevu. Muškarac koji je došao iz inostranstva, koji je nulti pacijent u opštini Ljig, hospitalizovan je u bolnici u Valjevu. U samoizolaciji na području Ljiga nalazi se 18 osoba. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić istakao je da će do Vaskrsa u Srbiju biti vraćeno oko 10.000 srpskih državljana, istakavši da se sada vraćaju ljudi koji su u inostranstvu ostali bez posla. Premijer Srbije Ana Brnabić najavila je pokretanje nacionalne kampanje liječenja krvnom plazmom izliječenih ljudi, čime se simbolično ulazi u sljedeću fazu borbe. Premijer Srbije Ana Brnabić apelovala je na sve koji su se izliječili da doniraju krv. U srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji u posljednja 24 sata zabilježena su 3 nova slučaja koronavirusa, pa je do sada ukupan broj zaraženih 72, saopšteno je na konferenciji kriznog štaba u Sjevernoj Mitrovici. Do sada su izliječena 4 pacijenta iz Sjeverne Mitrovice, a od posljedica zaraze preminula su 2 pacijenta, jedan iz Leposavića i jedan iz Sjeverne Mitrovice. U srpskim sredinama južno od Ibra nema inficiranih. 3 ljekara i babica na ginekološkoj klinici Univerzitetskog kliničkog centra u Prištini zaraženi su virusom korona, saopšteno je iz te klinike. U saopštenju se navodi da nisu poznati izvori zaraze, ali se naglašava da su svi zaraženi, kao i osoblje s kojima su bili u kontaktu, testirani i stavljeni u izolaciju. Prema posljednjim podacima Instituta za javno zdravlje u Prištini, ukupan broj zaraženih na području južno od Ibra je 449, 79 osoba je izliječeno, a 11 je preminulo.
U posljednja 24 sata u Hrvatskoj su registrovana 23 nova slučaja oboljelih od virusa korona, čime je ukupan broj zaraženih u toj zemlji povećan na 1814, saopštio je ministar zdravlja Hrvatske Vili Beroš. Beroš je na današnjoj preskonferenciji istakao da je zabilježeni novi smrtni slučaj od posljedica virusa korona, ukupno 36. U Hrvatskoj se od virusa oporavilo 600 osoba. Pacijent iz Plava koji se liječi od virusa korona u opštoj bolnici u Beranama preminuo je rano jutros, potvrđeno je iz te zdravstvene ustanove. U Crnoj Gori registrovano je 9 novozaraženih virusom korona, čime je ukupan broj inficiranih povećan na 303, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. U Crnoj Gori je od početka pandemije 17. marta od virusa korona preminulo 5 ljudi, a izliječeno 50. U svijetu je gotovo 2.200.000 zaraženih virusom korona. Podaci su statističkog portala World Matter. Ozdravilo je 553.000, a preminulo 146.897. Američki predsjednik Donald Trump rekao je da se Sjedinjene Američke Države spremaju na ublažavanje mjera zabrane u tri faze. Očekuje se da će u Italiji za nekoliko dana pojedine kompanije iz modne i automobilske industrije, ali i građevinske sa malim rizikom, dobiti zeleno svjetlo. Razmatraju se ograničenja za građane starije od 70 godina i za omladinu. Neće biti moguće okupljanje više od 2-3 osobe uz obavezu fizičke distance. U Sjedinjenim Američkim Državama je najviše preminulih od COVID-19, gotovo 35.000, zaraženih je više od 670.000. Međutim, predsjednik Donald Trump, koji vrši pritisak na države da popuste restrikcije, rekao je da veliki dijelovi zemlje mogu već od danas da počnu da razmišljaju o ukidanju ograničenja. Broj nezaposlenih u Sjedinjenim Američkim Državama dostigao je 22 miliona, javlja New York Times. List upozorava da ovoliki broj nezaposlenih nije registrovan još od velike ekonomske krize 30. godina prošlog vijeka. Njemačka je potvrdila da broj smrtnih slučajeva je povećan za 299 i do sada iznosi 3.868. Prema podacima Instituta Robert Koch, u prethodna 24 časa broj oboljelih povećan je za 3.380 i do sada iznosi 133.830, što je treći dan da širenje virusa u Njemačkoj ubrzava. U Rusiji je u jednom danu registrovano 4.069 novih slučajeva zaraze virusom korona, javio je Interfax. Time je ukupan broj zaraženih povećan na 32.007 pacijenata, a oporavilo se ukupno 2.590 pacijenata. Preminule su 273 osobe, prenio je TAS. Danska, koja je bila jedna od prvih zemalja koje su uvele restriktivne mjere, od 20. aprila će dozvoliti ponovo rad malim privrednicima, kao što su frizeri, kozmetičari i autoškole, saopštila je vlada. U Danskoj je od početka epidemije umrla 321 osoba, a ovog mjeseca bilježi se pad hospitalizovanih i smrtnih slučajeva. Vlada Velike Britanije platila je dvijema kineskim kompanijama 20 miliona dolara za neispravne testove na antitijela, objavio je New York Times. Premijer Boris Johnson rekao je u martu da su ti testovi jednostavni kao i oni za trudnoću i da imaju potencijal da promijene pravila igre. Međutim, Univerzitet u Oxfordu utvrdio je da su testovi neprecizni. Više od četvrtine zatvorske populacije u Mjanmaru bit će oslobođeno, najavio je predsjednik te zemlje, pošto su učestali pozivi da se isprazne pretrpani zatvori zbog straha od širenja epidemije. Srpska pravoslavna crkva danas obilježava Veliki petak, dan kada Isus Hristos stradao na krstu. Veliki petak najtužniji je dan u godini. Na Veliki petak ne zvone crkvena zvona, već se oglašavaju drvena klepetala. Služe se carski časovi, a uveče se čita statija sa iznošenjem plaštanice, platna koje simbolizuje stradalog Hrista. Hristovo stradanje na krstu je radi ispiranja grijeha cijelog ljudskog roda i prethodilo je najvećem događaju Vaskrsu, kojim je Bogočovjek pobijedio smrt kao posljedicu grijeha. Srpska pravoslavna crkva i njegovo svetost patrijarh srpski Irinej sa vladikama istakli su u vaskršnjoj poslanici
da se ove godine Vaskrs slavi u teškim uslovima zbog pandemije virusa korona i poručili vjernicima da moraju učiniti sve da pomognu sebi i drugima i da podrže nadležne institucije koje ulažu napore da ljude zaštite od zaraze. Srpska pravoslavna crkva poručuje vjernicima da, iako to trenutno teško pada, moraju prihvatiti i podržati sve što je na opštu korist, a sebe i svoje ponašanje tome podrediti. Iznad svega, molimo se Gospodu Bogu da nas izbavi od ove epidemije i sličnih opasnosti, naglašava se u poslanici. U susret najvećem hrišćanskom prazniku Vaskrsenja Hristovog na Veliki petak se u svim pravoslavnim domovima farbaju vaskršnja jaja. Šarena jaja, tako običaje nalažu, za praznik se i daruju. I članice kola srpskih sestara sveta velikomučenica Tekla sa Palaveć tradicionalno svake godine za Veliki petak farbaju vaskršnja jaja koje će darivati. Ove godine zbog epidemije virusa korona jaja su šarale i farbale odvojeno, svaka u svom domu, a darivaće ih korisnicima Paljanskog doma za stara lica Natura, lokalnim privrednicima koji su uz elektrodistribuciju Pale i donirali jaja kao i određenom broju stanovnika opštine Pale. Pripadnice kola srpskih sestara sa Pala Sveta velikomučenica Tekla svake godine ofarbaju jaja za najveći hrišćanski praznik Vaskrs. Uz pomoć lokalnih privrednika i elektrodistribucije Pale i ove godine sakupljena je velika količina jaja koje su članice kola srpskih sestara farbale za korisnike doma za stara lica Natura sa Pala kao i ugroženim porodicama sa područja te lokalne zajednice. Ljiljana Nešković, predsjednik kola srpskih sestara, istakla je da su i u ovim teškim uslovima usred pandemije virusa korona pripadnice kola srpskih sestara Sveta velikomučenica Tekla imale vremena, ljubavi i volje da obraduju građane koji nisu mogućnosti da sami ofarbaju jaja za Vaskrs. Poštujući običaj i tradiciju srpskog naroda, pripadnice kola srpskih sestara pokušavaju da svojim djelima to prenesu i na mlađe naraštaje. Sve što pravoslavni praznici nalažu, nastojimo da čuvamo i da prenosimo svak na svoj način na mlađe. Ranijih godina ste vi imali priliku da nas ovdje snimite desetak sestara, pa jedne kuhaju, jedne stavljaju tamo sličice, jedne su šarale voskom da pokažu kako se to radi. Međutim, uslovi nam ne dozvoljavaju ove godine da tu radimo tako, ali mi smo se ipak organizovale, pa će svakako svoje kuće obojiti nešto jaja. Hoćemo da pošaljemo u dom Natura za stare i sašli smo maske, 100 komada i to ćete vidjeti za njih. I jednostavno da i ova dječica što šetaju s mamama da mogu uzeti da Vaskrsa nikad nije preskako. Kaže, Hristos Vaskrsa radost donese, boljitak nama nastade, vajstinu Vaskrse. Prva jaja se farbaju u crvenoj boji, to jest prvo jaje koje se ofarba u toj boji je takozvana čuvarkuća koja se čuva do idućeg Vaskrsa. Svjedoci smo da se kroz istoriju mnogo toga u narodu promijenilo, ali hrišćanski običaji su ipak odoljeli vremenu. Pa uglavnom ovo tradicionalno, starinsko, ja sam prva jaja, vi ste ih snimili, prva jaja sam skuvala u crvenoj boji jer sam kuvala i za svoju kuću. I crveno jaje čuvarkuća, prvo jaje koje se boji, zove se čuvarkuća, čuva se do idućeg Vaskrsa. Pa sam onda skuvala u lukovni jer to je nešto najzdravije prirodno, a onda smo i stavili i sjeckanu lukovinu i imamo boje i sve, da to bude onako baš veseli Vaskrs. Večeras i uoči Vaskrsa se u kućama prislužuje kandilo da gori za spas, a za Vaskrse ujutru koje postio ide u crkvu na pričešće. Poštujte sebe, svoje bližnje, poštujte sve ljude, volite se i pomažite. Poruka je koju su poslale članovi kola srpskih sestara Sveta velikomučenica Tekla sa Pala. U Republici Srpskoj danas je neradni dan. Neradni dani su i u nedjelju na Vaskrs kao i 20. april Vaskršnji ponedjeljak. U dane pravoslavnog Vaskrsa vjernici pravoslavne vjeroispovijesti imaju pravo na plaćeni izostanak sa radnog mjesta, saopšteno iz Ministarstva uprave i lokalne samouprave Srpske. Dnevnik je završen. Hvala za pažnju. Ugodno veče uz program OSM televizije. U Palama novi slučaj zaraze virusom korona. Dvije osobe se oporavile. U Republici Srpskoj još jedna žrtva virusa korona. 14 novo oboljelih, ukupno 500. Oporavilo se 234.
U Republici Srpskoj zabrana kretanja od danas u 15 časova do sutra u 5 časova i od sutra u 15 časova do ponedeljka u 5 časova. U Nišu sutra sahrana doktora Miodraga Lazića. Iz boračke organizacije Liđanski borac pozvali građane Istočnog Sarajeva da sutra u 14 časova aplauzom uz marš na Drinu odaju posljednju počast našem doktoru Lazi. Danas je Veliki petak, dan kada je Isus Hristos stradao na krstu, najtužniji dan u godini. Patrijarh Srpski Irinej poručio, Vaskrs se slavi u teškim uslovima, slušajte nadležne. Sutra sunčano i toplo.